U baroknoj sali gradske kuće načelnik Srednjobanatskog upravnog okruga Snežana Vučurević upriličila je prijem za učenike osnovnih i srednjih škola sa teritorije okruga koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima po kalendaru Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u školskoj 2018. i 2019. godini i za njihove nastavnike koji su ih pripremali za ova takmičenja. Ovo je već treća godina da mi na ovakav način promovišemo najuspešnije učenike osnovnih i srednjih škola sa teritorije Srednjobanatskog upravnog okruga. Ove godine 177 učenika i 107 profesora iz 24 osnovne i 9 srednjih škola sa teritorije našeg okruga je postiglo značajne rezultate na republičkim takmičenjima. Njihov uspeh je veliki i za njih, i za njihove škole, i za njihove roditelje, ali takođe je veliki za sredinu iz koje dolaze, jer oni je na najbolji mogući način promovišu. I njihov uspeh zaslužuje ogromno poštovanje. Kako je rekla i načelnik Vučurević, nagrađeno je 177 učenika i 107 nastavnika iz 24 osnovne i 9 srednjih škola sa teritorije Srednjobanatskog okruga. Zovem se Staša Aleksić, idem u školu Đura Jakšić, osvojila sam drugo mesto na republičkom takmičenju Misliša. A na kojim još takmičenjima si učestvovala? Učestvovala sam na opštinskom takmičenju iz matematike gde sam osvojila prvo mesto, na okružnom sam isto osvojila prvo mesto, na kenguru sam osvojila pohvalu i na Misliši drugo mesto. Laura Nikolić, Sveti Sava iz Žitišta. I koje mesto si osvojila i na kojim takmičenjima? Osvojili smo drugo mesto na republičkom i prvo na pokrajinskom. Šta? Iz Hora. Da. Reci mi, kakva je bila konkurencija? Pa, svi su bili ono, baš dobri. Mi smo onako prvi put na tom takmičenju. Baš smo se ono trudili, svaki dan smo imali probe i to. I nastavnici isto bila dobra prema nama, pa nas onda častile i tako. Mislim, svi su ono bili dobri. Ja sam Ana Slikovski, idem u sedmi razred u osnovnu školu Đure Jakšić. Ja sam se takmičila iz oblasti plivanja. Tamo sam bila na republičkom takmičenju i bila sam treća. Kako je bila konkurencija? Pa konkurencija je bila jaka, pored toga što se ja takmičim sa godinu dana starijim. Tako da za mene je bila jaka, ali eto, uspela sam da osvojim neko mesto. Maša radiš iz škole Đure Jakšić. Iz kog predmeta si osvojila? Radi li to? Tehničko i informatičko obrazovanje, prvo mesto. Na kom takmičenju? Od republičko. Reci mi, kakva je bila konkurencija? Pa bilo nas je dosta. Oko 70 ora, ja mislim. Da li ovo prvi put da učestvuješ na tom takmičenju? Na republičkom nivou, da. A i ranije si učestvovala? Jesam, i srpskog iz biologije, ali i na opštinskom i okružnom. Pored toga što su naši učenici postigli odlične rezultate na republičkim takmičenjima, bili su i odlični domaćini istih. Pa je tako u našem gradu održano republičko takmičenje iz matematike u ekonomsko-trgovinskoj školi Jovan Trajković, kao i republičko takmičenje iz geografije u osnovnoj školi Jovan Cvić.